بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وزدنا علما يا رب العالمين سوى سلوى إخوالا بريبادة يسامو الله جل وعلا نكا نيمو سلوى إخوالا ونوليكا كوليكا نيغوى وليچنا كوليكا سامو نيمو الله سبحانه وتعالى دوليكوية Neka je salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah dželle vala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo dželle vala da nam tu svoju dobrotu, blagodat, milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od koga ćemo se okoristiti i svoj život popraviti, a doista je on sveznajući, svemogući i mudri. Kratko, dakle, tema večerašnjeg mog obraćanja vama jeste neka ti Allahovo zadovoljstvo bude glavna briga. Neka ti Allahovo zadovoljstvo bude glavna briga. I vjerujem da je ovo najveća želja svakog vjernika i svake vjernice. Zasigurno ovo je želja sve jednog od nas. Da nam Allahovo dželle vala zadovoljstvo bude najveća briga. Da mi budemo zadovoljni njime kao svojim gospodarem i on Allah dželle vala da bude zadovoljan nama. Međutim, zasigurno da se mnogo ne lažemo i ne varamo, vjerniku Allahovo zadovoljstvo ne može biti najveća briga sve dok ne spozna suštinu dunjaluka i sve dok se ne ostavi dunjaluka. Ne može mu zasigurno Allahovo zadovoljstvo biti najveća briga, ahiret i ono što je Allah dželle vala pripremio za vjernike, ne može vjerniku biti glavna briga sve dok se ne upozna sa suštinom dunjaluka. Kažu, čujete, slušate, čitate, kažu, dunjaluk je poput neba iznad nas. Dunjaluk je poput neba iznad nas. Ono je nekada vedro, a nekada je oblačno. Tako isto naš život na dunjaluku, nekada je vedar, nekada je oblačen. Nekada nam je toliko lijepo u životu da čovjek ne bi poželio da živi ljepšim životom, a nekada mu se toliko skupi u njegovim prsima, nakupi briga, tuge, prsa budu teskobna i tegobna, da ne zna čovjek šta da radi. Međutim, svi mi dobro znamo, to je Allahov sunnet, da na ovom svijetu, na dunjaluku, iz zemlje ništa ne izrađa, ne niče sve dok se na nebu ne sakupe oblaci, sve dok nebo ne bude oblačno i dok kiša ne prokapa. Iz zemlje neće izniči. Tako isto i naš život. Neće biti vedar, neće biti lijep, sve dok ne bude i oblačan. Sve dok se ne nakupi briga, tuga, neće doći olakšica. Kao što je Jalla Vala i rekao na mnogim mjestima u svojoj plemenitoj knjizi, u suri Talak, se jeđalu Allahu ba'de usrin yusra, u sedmom ajetu. I doista Allah će nakon te gobe dati olakšicu. U suri Šerh, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Zato kada ti se u jednom danu, u nekom danu nakupi briga, te goba, nađete tuga, jeli, nekakva bezizlazna situacija, misliš, nemoj tako da misliš, već budi ubijeđen da je kiša blizu, da je Allahova milost blizu, da je izlaz od Allaha dželle vala blizu. Se jeđalu Allahu ba'de usrin yusra. Allah će nakon te gobe dati zasigurno olakšicu. Zatim, dunjaluk nije vječan. Dunjaluk prije ili kasnije će proći i mi ne možemo na dunjaluku ostati vječno. Dunjaluk nije potpun, nije savršen. Ljudi se varaju, ljudi se obmanjuju, sebi prizivaju nekakvu veličinu, ugled. A dosta je dokaza da su ljudi manjkavi to što umiru. Dosta je dokaza naše manjkavosti to što umiremo. Jer savršen potpun je onaj koji ostaje živi i vječni. On je savršen i on potpun. Zato se i kaže Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum, el hayy. Onaj koji živi potpunim životom i nema ga sličnog Allahu subhanahu wa ta'ala. On je jedan jedini, kao što je rekao u suri Ar-Rahman, kullu men alejha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sve što je na zemlji prolazno je. Sve, i zemlja, i dunjaluk, i mi koji živimo na zemlji prolazno. Proćemo, otićemo. Sve će biti uništeno. Ostaje Allah jalla wa ala jedan
jedini. I ono što je učinjeno radi njega jednog jedinog, to ostaje jeli, kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato, ako želimo da nam ahiret bude glavna briga, da nam Allahov zadovoljstvo bude glavna briga, nemojmo se mnogo vezati za dunjaluk. Shvatimo suštinu dunjaluka. Nemojmo se mnogo vezati za dunjaluk. Ne vrednujmo mnogo dunjaluk. Jeste, mi živimo na dunjaluku. I ne može čovjek da kaže, ne mogu da se brinem, ne brinem se ni za što, nije mi žao, ne tugujem kada me snađu tegobe, iskušenje i ostalo. Ne, zasigurno sve jedan od nas takav je. Jer je propisano svima onima koji žive na dunjaluku da moraju da se pate. Kao što je Allah dželle vala rekao Ademu alihi salatu wasalam dok je bio još u džennetu sa svojom suprugom. Pa kaže Allah dželle vala faqulna ja Ademu inna hada aduvu leke vali zauđik. O Ademe, doista je ovaj tebi i tvojoj ženi neprijatelj, šeitan. Doista je šeitan tebi i tvojoj ženi neprijatelj. Fela yukhrijan nakuma min al-jannati fatashqa. Zato ne dozvolite da vas izvede iz dženneta pa da se patite. Fatashqa, pa da se patite. Nema uživanja, kako je Allahov poslanik alejhi sallallahu alejhi govorio la aisha illa aisha al-akhirah. Nema života osim života na ahiretu. Nema života. A dunjaluku je patnja. I mi koji živimo na dunjalku moramo da patimo, pogotovo vjernici. Vjernicima na dunjalku nema rahatluka. Kada Imam Ahmed, rahimehullahu ta'ala, bio upitan dokle trpit, dokle saburat, kada ćemo osjetiti slast života, kaže, kod prve stope u džennetu. Kod prve stope u džennetu. Dakle, nemoguće je da čovjek ne tuguje, da se ne brine na dunjalku. Međutim, da ne bismo se previše brinuli, žalostili, tugovali, nemojmo mnogo ni cijeniti dunjalku. Nemojmo dozvoliti da dunjalu kod nas ima posebnu cijenu. Ne precijenjujemo ga. Upoznajmo njegovu suštinu. Vidimo svi dobro da na dunjalku ono što nam je posebno drago, a mi ga takvim učinimo, ono što nam je na dunjalku posebno drago, kada ga izgubimo, a moramo ga izgubiti prije ili kasnije, za njim žalimo. Za njim žalimo. Ko je od nas za običnom stvari, koja kod njega nije bila nešto posebno vrijedna, žalio? Niko. Ko je žalio za, ne znam, šibicom, čibretkom šibice kad je izgubio? Niko nije žalio. Ko je žalio za pola marke kada ju je izgubio? Niko. Zato što to srcu nešto posebno nije drago. Ali ono što čovjek precijeni i ono što čovjek posebno vreduje kad ga izgubi, a mora izgubiti. Sve što je na dunjalku mora otići i proći, kasnije za njim tuguje, žali. Zato da ne bismo za dunjalkom žalili. Nažalost, naša gorka stvarnost je da za dunjalkom više žalimo nego za ahiretom. Odnosno, za dunjalkim stvarima više žalimo. Za dunjaločkim poslovima, kada nas prođu, više želimo nego što želimo za dobrim dijelima. Kada nas prođu, ne učinimo ih. A dobra dijela utiču na našu vječnost. Dobra dijela utiču na našu vječnost. Kada ih uradimo, propustimo ili grijehe uradimo. Ne ostavimo se grijeha. Dobra dijela i loša dijela utiču na našu vječnost. A dunjaluk, dunjaločke stvari, ako ih ne iskoristimo, a rijetki su od nas koji iskoriste racionalno kako treba, neće uticati na našu vječnost, već će proći s nama ili bez nas. Zato nemojmo mnogo da cijenimo dunjaluk. Naprotiv, shvatimo je da je dunjaluk naš najveći neprijatelj. Na dunjaluku nigdje drugo obolijevamo. Na dunjaluku nas nalaze brige, tuge, tegobe. Na dunjaluku gubimo drage osobe. Međutim, opet i pored svega toga mi se vežemo tako čvrsto za dunjaluk. Na dunjaluku nemojmo žaliti za svojom opskrbom, za svojom nafakom. Budimo zadovoljni, jeste vjernik musliman, ne smije da čeka od drugog. Kaže se i kaže, stalno se govori o tome, ako vjernička ruka ne može da bude gornja, da daje, ne smije dozvoliti ni da bude donja, da prima i da moli, da traži, da prosi. Svakog vjernika treba da krase tri kapi, je li tako kažu učenjaci. Kap suze koju pusti radi Allaha dželle vala iskreno, kap krvi koju dadne za Allaha dželle vala na njegovom putu i kap znoja koju prospe sticajući halal obskrbu. To treba svakog vjernika da krasi. Međutim, ono što nam je Allah propisao od nafake, budimo zadovoljni s njim. Kako je došlo u sahihu imama Muslima, da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, aflaha men eslem, uspio je onaj na sudnjem danu, zasigurno, onaj koji primi islam. Muslimani samo su oni koji će uspjeti, niko drugi. Muslimani. I koji bude zadovoljan od muslimana, dakle onaj koji bude zadovoljan s onim što mu je Allah dželle vala propisao od nafake obskrbe. Bude zadovoljan s tim. Mi trebamo ustati, raditi za svoju porodicu, za sebe, ali s onim što nam je Allah propisao, time trebamo biti zadovoljni.
Mi, niko od nas ne vlada svojom nafakom. Pa danas ću zaraditi ovoliko, sutra ću zaraditi onoliko, danas ću imati ovoliko. Niko to od nas ne može sebi osigurati. Zato nemojmo, ako nas nešto prođe od imetka, nemojmo zatim plaho žaliti. Žalimo za dobrim djelima. Allah subhanahu wa ta'ala obavezao se ne samo da će mene, tebe, njega, nju hraniti, već obavezao se da će svako stvorenje na dunjaluku on hraniti. Kada je rekao وَمَا مِنْ دَابَتِنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا, po pravilima arapskog jezika bilo je dovoljno da se kaže وَمَا دَابَتَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا, nema ni jednog stvorenja na dunjaluku a da ga Allah ne hrani. Ali Allah potvrđuje sa min pa kaže وَمَا مِنْ دَابَتِنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا, ama baš ni jednog stvorenja na dunjaluku nema a da na Allahu nije njegov rizk, njegov obskrb. Da se Allah i svoje dobrote nije obavezao. Pa zašto da se mi brinemo za ono za što se Allah brine? To se neko može bolje brinuti od Allaha. To se neko može bolje brinuti od Allaha. I Allah sebi stavio u obavezu. Ne dobrovoljno, već stavio Allah subhanahu wa ta'ala sebi u obavezu da će to činiti. Naša majka u čijem smo stomaku bili nije vladala našom nafakom. Kada smo izašli iz njenog stomaka, Wallahu ahređakum min butuni umahatikum la ta'lamu nešajna. Allah vas izvodi iz stomaka vaši majke, vi ništa ne znate. Ko nas je podučio hodanju? Allah. Ko nas je podučio govor? Allah. Ko nas je uputio na pravi put? Allah. Zato nemojmo se plaho žalostiti zbog svoga imetka, zbog svoje obskrve na fake. Znajmo dobro da nećemo otići s ovog dunjalka sve dok zadnju mrvu ne pojedemo svoje na fake. Sve dok zadnju mrvu svoje nafake ne pojedemo. Nemoj misliti da ćeš biti na dunjalku bez nafake, bez obskrbe. Kad ostaneš bez obskrbe, onda ti dolazi ajal. Onda umireš. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu ve hadisu kod imama Tabarani i šeha Albani ocjenio ga dobrim. Inna ahadakum lan yamuta hatta yastawfi rizqa. Niko od vas neće umrijeti sve dok u potpunosti ne potroši svoj rizk, svoju obskrbu. Neće umriti sve dok ne potroši svoju nafaku. U drugom hadisu također šeha Albani ga ocjenjuje dobrim. Kaže Allahov poslanik alaihi salatu wasalam Ar-rizku ašeddu taleben lil abdi min ajalihi. Rizk nafaka ide za čovjekom brže nego što ide za njim njegova smrt. Rizk nafaka dolazi čovjeku brže nego što dolazi mu smrt. Jer je rizk nafaka od tebe neodvojiva. Obskrba je od tebe neodvojiva, a kad dođe vaka teđala, onda ti dođe ajal i gotovo. Ne može ga ni ubrzati, ni odgoditi. Dok je nafaka uvijek s tobom. U trećem hadisu, također kod imama Tabarani, šeha Albani ga ocjenjuje hasanu li gajrihi, kaže Allahov poslanik alihi sallallahu alejhi ve sellem, لو أن أحدكم فر من رزقه ليدركه كما أدركه أجله. Kada bi neko od vas bježao od svoje nafake, neću. A ona će ga stići kao što ga stiže smrt. Ona će ga stići kao što ga stiže smrt. Zato nemojmo se mnogo žalostiti. Jeste, ustanimo, radimo halal posao, ali koliko nam je Allah odredio, budimo zadovoljni s tim. Nemojmo se žalostiti što drugi voze skupocjena auta, mi možda ne vozimo. Drugi imaju vile, mi nemamo. Drugi imaju imetka, raspaju se, mi toga nemamo. Nemojmo gledati. Pogledajmo koliko ljudi se vozi u invalidskim kolicima. Bitan je vozač, nisu bitno prevozna sredstva. Ti si bitan. Nije bitno auto koje voziš. Auto, ako ga ne budeš koristio na Allahom putu, ništa sutra nećeš imati uvijek. Nemoj da se žalostiš za svojom obskrbom na fakom. Sjeti se primjera Allahovog poslanika alihi sallam iz njegovog života. Kaže Ebu Umame al-Bahili radi Allahu talam, kako bilježi imam Tirmizi, šeha Albani ocjeni vjerodostojni. Ma kane jafdulu an ahli bejti nebiji sallallahu alihi wasallam walau hubzu ša'ir. Porodica Allahovog poslanika alihi salatu wasalam nijednog dana nije imala viška hrane nikoliko za jedan obični ječmeni hljeb. Poslanik Muhammed sallallahu alihi wasalam, predsjednik države, nije imao nijednog dana viška hrane nikoliko za jedan obični ječmeni hljeb. Koliko se kod nas hrane baci nakon obroka? Kamo sreće da je podijelimo siromasima. Kaže Ibn Abbas, radijallahu anhuma, i šeh Albani ocjenio dobrim, također kod imama Tirmizije, kane nabiju sallallahu alaihi wa sallam, kane rasulullahi alaihi salatu wa sallam, u ahluhu jebitu al-lajali al-mutetalija tavijan la jeđidune aša'a.
Allahov poslanika alejhi selam i njegova porodica znali bi nekoliko noći uzastopno zanoćiti gladni, nisu imali šta da večeraju. Koliko smo mi večeri noći zanoćili, nismo imali šta da večeramo. Poslanik alejhi selam je bio takav. Zato nemojmo se žalostiti. Ko se iskušava, iskušavaju se najbolji ljudi. Pogledajte sve jednog učenjaka, sve jedan od njih, uglavnom većina, imali su nekakvu manu. Bili su bolesni, su bili uskraćeni. Sve jedan od njih. Ako te Allah iskuša sa bolešću, budi zadovoljan Allahovom odredbom. Ako te Allah iskuša bolešću, sjeti se riječi Ibrahima alejhi salatu vesselam, "Vajda meritu fehu ješfin." Kada se razbolim, on me liječi. Allah me liječi. Čitajte ajete i hadise. Gdje god se spominje bolest, Allah bolest pripisuje nama. A gdje god se spominje lijek, liječenje, Allah pripisuje lijek sebi. Allah je taj koji liječi, niko drugi. Kada hoće, koga hoće, kako hoće. Pogledajte Ejuba alihi salatu sam, poznato nam je dobro kako je bolest bolovao i koliko dugo je bolovao. Pa ga je Allah iz njegove dugogodišnje bolesti izliječio sa običnom hladnom vodom. Iako je Ejuba alihi salatu sam stalno tu vodu pio. I stalno tu vodu imao pored sebe. Ali Allah liječi koga hoće, kad hoće i kako hoće. Ako te Allah iskuša s bolešću, budi zadovoljan tom Allahovom odredbom. Sjeti se da bolest tijela, bolest u tijelu, razlog je brisanja tvojih grijeha. A i ja, i ti, svi mi gušimo se u grijesima. Ponjeremo u grijesima. Zato kada Allah ti dadne bolest, iskuša te bolešću, znaj da je ta bolest razlog praštanja tvojih grijeha. Sjeti se da ima daleko veća bolest, daleko opasnija bolest, a to je bolest, bolest srca. Fi kulubihim marad, fezadehum Allahum marada. U njihovim srcima je bolest, pa Allah povećava njihovu bolest. Bolest u tijelu je razlog brisanja grijeha, a bolest srca je razlog činjenja grijeha. Zato kada ti Allah dadne neku bolest u tvom tijelu, oboli ti bilo koji organ mimo srca, reci alhamdulillah. Kad je Allah dao da mi oboli ono što je prolazno, proći će prije ili kasnije, proći će, pa na kraju i sam umrijeću s tim. Kada nije dao da mi oboli ono što utiče na moju vječnost, da oboli mi srce koje utiče na moju vječnost. Jer je rekao Jalla Vala u suri Šuara, يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَ اللَّهِ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Toga dana, sudnjeg dana, ništa neće vrijediti, niti imetak, niti potomstvo, vrijedit će samo čisto srce čovjeku koji dođe s njim pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Nemoj da se žalostiš na dunjalku. Dunjalk je takav. Kada ljudi neprijateljuju prema tebi, ne vole te, kuju ti spletke, zavide ti. Nemoj da se žalostiš zbog zavidnika. Zavidnici su uvijek nezadovoljni. Oni su bola nezadovoljni Allahovom odredbom. Oni su zavidnik je nezadovoljan Allahovom odredbom. Allah hoće da imaš to i to. On neće. On ne bi nikako da ti to imaš. On hoće da to preuzme za sebe. On je vazda ogorčen. Kada se srdi na Allahovu odredbu, zar da bude zadovoljan s onim što ti imaš? Ne. Nemoj da se sekiraš. Ti noću mirno spavaš, on se prevrće na postelji. On se zaspi. Otkud njemu toliko? Kako to on ima? Allahovu odredbu. Allah daje kome hoće. Zato nemoj da se žalostiš. Sjeti se da ga je Allah spomenuo na kraju knjige. Allah ga je spomenuo na kraju knjige u jednoj od zadnjih kuranskih sura. وَمِنْ شَرْلِ حَاسِدِنِ دَا حَسَدْ. I utječem ti se gospodaru od zla zavidnika kada zavidi. Allah ga spomenuo na kraju da se zna da je uvijek zadnji. Da se zna da je uvijek zadnji. Da ono što čini nije vrijedno spomena, nije vrijedno pohvale uopće. Nemoj da se žalosti, štuguješ to što ljudi neprijateljuju prema tebi. Sjeti se da Ademu alihi salatu wasalam, prije nego li mu je Allah udahnuo dušu u njega, Allah ga je stvorio tako svojim plemenitim rukama, i određeno vrijeme prije nego li mu je udahnuo dušu, stojao je Adem tako stvoren. Kada je Allah dželle veala obavijestio meleke koju će funkciju imati Adem na zemlji, Iblis je bio od onih koji su obaviješteni, već tada se pojavilo neprijateljstvo u Iblisu prema Ademu, iako Adem još nije ni postao. Nije mu udahnuta duša. Zato nemoj. Iblis je dakle bio od njemu neprijatelj prije nego li je postao Adem. Prije nego li je oživio Allah subhanahu wa ta'ala Adema. Zato nemoj da se žalostiš to što ljudi neprijatelju prema tebi. Svašta ti radi, smicalice, spletke. To oni rade zbog njihovog odgoja, ne zbog tebe, što si ti odgojen.
zato što su oni pogani, što je njihova duša pogana. Ne može da čovjek kaže lošu riječ, da ti uputi loše riječi, osim onaj čija je duša pogana, čija je duša loša. Zato nemoj da se žalostiš. Ti gledaj da budeš od koristi svome društvu, svojoj zajednici u kojoj živiš, ali ne očekuj mnogo od njih. Ne očekuj mnogo od njih. Pogledajte, Nuh alejhiselam, je li tako, gradi lađu da bi spasio svoj narod, oni ga ismijavaju. Oni ga prave budalom, oni ga ismijavaju. Musa alejhiselam, Sulejman alejhiselam, bore se protiv sihirbaza, pa njihov narod njih optužuje da su oni sihirbazi, da su oni bave sihirom. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dolazi da ujedini sve ljude, dolazi sa vjerom islamom koja ima za cilj da ujedini sve ljude, njega optužuju da on razdvaja ljude, razdvaja porodice. Takvi su ljudi. Optužuju te za ono protiv čega se ti boriš. Nuh alejhi salatu ve selam poziva svoga sina da se ukrca s njim u lađu spasa, da bude spašen njegov rođeni sin, plod njegovog srca koji je otpao od njega, odbija. Lut alejhi selam, njegova žena nije bila vjernica, tako? Njegova žena nije mu se odazvala. Zato nemojmo se plaho ni za koga vezati na dunjaluku. Ni za koga. Nikoga, sam dunjaluk i sve one koji se nalaze na dunjaluku nemojmo mnogo cijeniti, precjenjivati. Volimo, vežimo se najviše za Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah jedan jedini, jedan jedini, koji nas neće iznenaditi, koji nas neće iznevjeriti, koji se neće okrenuti od nas, koji nas neće ostaviti. A svi drugi na dunjaluku očekuju. Prevara, iznenađenje dolaze iznenada, zato se zove iznenađenje, iznenada dolaze. Možda i naši najveći neprijatelji budu naše najdraže osobe, naše najbliže osobe. Zato nemoj se ni za koga posebno vezati. Nemoj da se žalostiš, da tuguješ na dunjaluku kada ti se čini nepravda, nasilje. Ljudi su takvi. Nama vjernicima nema rahatluka na dunjaluku. Nema mira od drugih ljudi na dunjaluku. Allah subhanahu wa ta'ala, da je ljudima pameti, bilo bi dovoljno. Allah subhanahu wa ta'ala je rekao: inni haramtu zulme ala nefsi wa jaltuhu bejnekum muharrama felata zalimu. Ja sam sebi zabranio nepravdu. Ja sam sebi zabranio nasilje, a sve u njegovom posjedu. Ti da uzmeš nešto što posjeduješ, hajde, da kažemo, u nekoliko posjeduješ, ti mi da to uništiš. Je li to nepravda, nasilje? Nije. To je tvoje. Radiš njim što god hoćeš. Ali opet Allah dželle vala sve što je u njegovom posjedu, opet kaže: ja sam sebi zabranio, neću nikome činiti nepravdu. I učinio sam nepravdu zabranjenom vama. Zato nemojte jedni drugima činiti nepravdu, nasilje. Nemojte činiti zulum. Pa dolaze njegovi robovi, neko od njih i dozvoljava sebi da čini drugome nepravdu. Neka zna takav da je nepravda zulm, zulumat je umel qiyame, tmine. Da će nepravda na sudnjem danu predstavljati tmine. I to ne jednu, već tmine. Ogromne tmine. Nemoj da se žalostiš. Već znaj da je, ukoliko ti se čini nepravda, nasilje, znaj da te Allah dželle vala počastio dovom mustedžabom, dova koja ti se prima. Rekao je Allahov poslanik alihi salatu sam u hadisu kod imama Buharije: fettaqi da'vatel mazlum, fa inna da'vatel mazlumi mustedžabe. Dobro se čuvaj dove mazluma, kome se čini nepravda, nasilje, jer je dova mazluma primljena dova. Prima se. U drugom citatu kod imama Buharije: fettaqi da'vatel mazlum, fa innehu lejse bejnehu wa bejna Allahi hijab. Dobro se čuvaj dove mazluma, jer doista između njega, mazluma, i Allaha subhanahu wa ta'ala nema pregrade. Njegova dova se izdiže do Allaha. U trećem hadisu kaže Allahov poslanik alihi salatu sam: selatu da'vat mustajabat. Tri dove se primaju, zasigurno, naše kefihin. U to nema nimalo sumnje. Dova mazluma, dova musafira i dova da'vatul walidi alel walad. I dova roditelja protiv svoga djeteta. Te se dove zasigurno primaju. Pa ako ti neko čini nepravdu, nasilje, ti se žrtvuješ za njih, ti se žrtvuješ za ovo društvo, za zajednicu, oni te optužuju ovakvi ste, onakvi ste, nemoj da se mnogo žalostiš. To je Allahov sunnet. Najbolji ljudi koji su najviše ih izmetili ovom narodu, bili su potvarani najgnusnijim potvarama. Pogledajte, Marijema radijallahu anha, poticala iz ugledne porodice, iz vjerovjesničke porodice, iz ugledne porodice. Vodila računa, vodila brigu o svome stidnom mjestu. O njoj također brigu vodio Zekerija, alejhi salatu. Međutim,
kada je došla sa djetetom, i to kakvim djetetom, je li tako? Allah ga učinio ajetom, dokazom, povodom koga su se razišle dvije skupine ljudi na dunjalu. Pa je Allah dželavala treću skupinu vjernike, muslimane, sljedbenike Muhammeda alihi sallam putio na pravi put. Faqalu ja Marijemu laqad ji'ti shay'an fariya. Rekli su, o Marijema, došla si sa nečim nečuvenim, učinila si nečuveno djelo. Iako, kako se kaže, jeli, svi osnovi lijepog odgoja nalazili se kod nje. I ona ništa nije učinila loše. Međutim, takav je narod. Takav je narod. Zavidi, optužuje i slično. Zato nemoj da se mnogo žalostiš. Već sebi u životu na dunjalku postavi cilj. Želim Allahovo lice. Želim Allahovo zadovoljstvo. Hoću džennet i nemoj se okretati lijevo ili desno. Nemoj se okretati šta ljudi pričaju o tebi. Kažu, istraživanja su pokazala da su najuspješniji ljudi na dunjalku i u dunjalučkim poslovima. Koji? Muslimani, jel? Trebali bi biti, ali ne znam mislim. Najuspješniji ljudi na dunjaluku, čak i u dunjaličkim poslovima, jesu oni koji su gluhi. Koji ne čuju šta drugi govore o njima. Imaju svoj cilj i do njega idu. Ne čuju šta drugi govore o njima. E takvi trebamo biti i mi. Allahovo zadovoljstvo, hoću džennet kod Allaha subhanahu wa ta'ala i ne okrećem se. Kada bi se ti okrenuo na svakoga, kogod, šta god od tebi kaže, kad bi stigao do kraja? Nikada. Zato sebi postavi cilj i ne osvrći se. Što god Allah subhanahu wa ta'ala dadne ti na ovom dunjaluku, budi zadovoljan. Iskušenje, zadovoljan sa iskušenjem, nemoj nikada zaboraviti. Najveća iskušenja imali su najbolji ljudi. Najveća iskušenja imali su najbolji ljudi. Kada je upitan Allahov poslanik alihi salatu sam, ko se to najviše iskušava, rekao je el-enbija, vjerovjesnici. Zatim oni slični njima, zatim oni slični njima. Došlo je u hadisu Enesa ibn Malika kod imama Tirmizije i drugi, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, inne idhamel jazai ma idhamil belai. Doista veličina nagrade srazmjerna je veličini iskušenja. Veličina nagrade kod Allaha srazmjerna je veličini iskušenja kojim iskuša svoga roba. Pa ako si Allahu pokoran rob, ako si Allahu iskren vjernik, pa te Allah iskušava iskušenjima, onda je to znak da te kod Allaha čeka velika nagrada. Svako od nas zna kakav je. Svako od nas dobro zna svoju nutrinu, svoju unutrašnjost. I kada se zatvori među četiri zida, kakav je. Ne mogu ja govoriti o tebi, ni ti govoriti o meni. Svako od nas zna ko je kakav. Ako si Allahu iskren rob i Allah te iskušava i ta iskušenja ogromna, gubljenje porodice, gubljenje djeteta, gubljenje, ne znam, dragih osoba. Dakle, to je dokaz da te kod Allaha čeka velika nagrada. Hadis teče dalje. Pa kaže Allahu poslanik alihi salatu wasalam, wa inna Allahe ta'ala idha ahabbe qawmen ibtelahum. I doista Allah kada zavoli jedan narod iskušava ga. Pa ako te Allah iskušava, ti si njegov pokoran rob, njemu iskren rob, obožavaš samo njega, ni u čemu mu ne čini širka, to je znak da te Allah voli. To je znak da te Allah voli, kućeš veće nagrade. Kako kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, spominjao sam ovdje, nimalo nije čudo to što čovjek voli Allaha. Nimalo nije čudo. Nimalo nije čudo to što siromah voli imućnog bogataša. Daje mu stalno. Nimalo nije čudno to što potlačeni, poniženi voli onoga koji ima snagu, jer će ga zaštititi, pomoći ga. Ali i tekako čudno kada imućni bogataš voli siromaha. Nema nikakve potrebe za njim. Kada onaj koji ima svu snagu voli potlačenog, poniženog do dna. Pa i tekako čudno da Allah tebe voli. Evo, ako te Allah iskušava, ti si njegov pokoran rob, to je znak da te Allah voli. Jer Allah koga zavoli, obavezno ga iskušava. Jer, ela inna sil'ata Allahi ghali, ela inna sil'ata Allahi jannet. Zar Allahova roba nije skupa, Allahova roba jannet je skup. Ako je jannet skup, onda ga treba dobro i platiti, skupo ga platiti. Zato dolaze iskušenja. Pa dalje kaže Allahu poslanik alihi sallam u ovom hadisu, فَمَنَ رَدِيَ فَلَهُ رِضَا وَمَنْ سَحَتَ فَلَهُ سُحْتَ. Pa onaj koji bude zadovoljan sa tim iskušenjima, i njime će se biti zadovoljno. A onaj koji bude srdit na to iskušenje, razrdi se, što meni, što baš meni, što nije nekome drugom, na njega će se također biti rasrđeno. Što god ti Allah da, što god ti Allah propiše, budi zadovoljan sa tom Allahom subhanahu wa ta'ala odredbom. U svim svojim poslovima, svim svojim djelima traži Allahovo zadovoljstvo.
Traži Allahovo zadovoljstvo, makar se svi ljudi okrenuli od tebe. Makar cijeli dunjaluk stao protiv tebe, ti idi putem koji vodi do Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedan od stanovnika Medine spominje da je Muavija radijallahu ta'ala napisao pismo Ajši radijallahu ta'ala i zatražio da ga posavjetuje. Da ga posavjetuje kratko. Pa je okrenula samo pismo i rekla Esselamu alik. Neka je selam tebi. Doista sam čula Allahov poslanika alihi salatu wasalam kako kaže, onaj koji bude tražio Allahovo zadovoljstvo pa na tom putu rasrdi ljude, Allah će ga sačuvati ljudskog zla. Ali onaj koji bude tražio zadovoljstvo ljudi, na tom putu srdeći Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah će ga prepustiti njima. Allah će ga prepustiti njima. Zato tragajmo za Allahom subhanahu wa ta'ala zadovoljstvom. Neka nam glavna briga bude ahiret, pa će se Allah subhanahu wa ta'ala pobrinuti za sve ostale brige. Došlo je također u hadisu da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, čija glavna briga bude ahiret. Jeste mi mimo, imamo i drugih briga, ali glavna briga mora da nam bude ahiret, broj jedan. Čija glavna briga bude ahiret, Allah će mu dati bogatstvo u njegovoj duši. I kako se kaže u drugom hadisu, nije bogatstvo u količini imetka, već je bogatstvo u bogatstvu duši. I učinit će ga smirenim, spokojnim. Zašto? Zato što je zadovoljan s onim što ima. I od dunjaluka će mu doći ono što je propisano. Kako bilježi imam Tirmizi, u njegovom komentaru stoji, makar se čovjek posebno ne trudio. Ono što mu Allah odredio od nafake, ona će doći. Kako reče Allahov poslanik alejhi selam sam kod Taberanije, kao što će ga jeli doći, kao što će mu doći smrt, kao što će ga stići smrt. Kaže dalje u hadisu Allahov poslanik alejhi selam sam, a čija glavna briga bude dunjaluk, čija glavna briga bude dunjaluk, Allah će mu dati siromaštvo pred njegovim očima. Nikad dosta. Nikad dosta. Da ima jednu dolinu, poželio bi da ima i drugu i treću. Napravi jednu kuću, pravi drugu kuću, pravi jednom sinu, drugom sinu, jednoj ćerci, drugoj ćerci, fasadu iznutra, fasadu svana, jedan sprat, drugi sprat. Nikad zadovoljan. Dalje stoji u hadisu pa će ga učiniti rastrešenim, nemirnim. Zašto? Zato što nikad mu nije dosta. Uvijek gleda u komšiju, komšija uvijek ima više. Ko što je bilo kod onog, jel tako, spominje se u prethodnim narodima, da je rečeno, da se požalio Musa'u alaihi sallam, da dovi Allahu subhanahu wa ta'ala, da mi bereketa i metku. Spominje se, jel, kazivanje, ovako, Allah ne bi je zna njegovu vjerodostojnost. Pa je rečeno, objavljeno je Musa'u, rečeno je Musa'u, nije problem, da će mu bereketa u njegovu metku, samo neka, što god bude tražio za sebe, neka dva puta traži za komšiju, neka duplo traži za komšiju. Pa traži nešto za sebe, Allah dadne komšiji duplo. Drugi put, treći put, stoti put, koliko već. I proradi šeitan, zavist. I na kraju traži da mu Allah izbije jedno oko. Ne bili komšiji, otišla oba oka. Takav je čovjek. Takav je čovjek. Čija glavna briga bude dunjaluk, Allah će mu dati siromaštvo pred njegovim očima, učinit će ga potrganim, rastrešenim i od dunjaluka mu neće doći osim ono što je propisano. Stoji u komentaru Termizijenog sunena, makar se zalagao i zalagao, neće mu doći osim ono što je propisano. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ima prelijep osvrt na ovaj hadis, pa kaže onaj koji osvane ujutro i glavna briga mu bude ahiret, bude mu glavna briga Allah, Allahovo zadovoljstvo, Allah će iz njegovog srca istrgnuti sve druge brige. Allah će se pobrinuti za sve druge brige kako bi njegovo srce, srce svoga roba učinio čistim samo za njega. Kako bi njegov jezik, jezik svoga roba učinio da spominje samo njega, da ne govori plaho o dunjaluku. Kako bi njegovo tijelo, njegove udove, njegove organe stavio u hizmet samo njemu i njegovoj vjeri. A onaj koji osvane i glavna briga mu bude dunjaluk, Allah će mu natrpati srce brigama dunjalučki. Pa će svojim jezikom spominjati samo dunjaluk. Pa će hizmetiti tom dunjaluku umjesto hizmeti svome gospodaru. Umjesto da spominje svoga gospodara, spominjat će dunjaluk. Zato mi na dunjaluku, onaj koji hoće Allahovo zadovoljstvo, mora da vodi računa o dvije stvari. A to je da ima lijepo mišljenje o svome gospodaru. Kako kaže Ravib Asfehani, čovjekovo zadovoljstvo sa svojim gospodarem ogleda se u čemu? U zadovoljstvu sa Allahom odredbom. Što god Allah propiše, on je zadovoljan. Ko bude zadovoljan sa Allahom odredbom, što god mu Allah da, od svega, što god mu se dešava na dunjaluku, taj je zadovoljan Allahom subhanahu wa ta'ala. Allahovo zadovoljstvo robom ogleda se u tome
da on izvršava Allahove naredbe i kloni se onoga što je zabranio. Ako hoćeš da Allah bude zadovoljan tobom, onda čini ono što je Allah naredio, ostavi se onoga što je Allah zabranio. Shodno ovome, slično ovome, kaže Omer radijallahu ta'ala, prelijepe i preciske riječi. Kaže Omer, svejedno mi je kako ću ja osvanuti ujutro. Svejedno mi je u čemu ću osvanuti. Da li ću osvanuti onome što volim ili onome što mrzim, prezirem. Kada osvanem, zatekne me haber, vijest što volim ili što mrzim. Kaže Omere, zašto? Kaže, zato što ja ne znam u čemu je dobro za mene. Da li onome što volim ili onome što ne volim. Ali znam dobro da što god mi da Allah, da je to najbolje za mene. Što god mi daje Allah, to je najbolje za mene. Kako je došlo u hadisu kod imama Muslima, čudno li je stanje vjernika ili divno li je stanje vjernika, i to je samo sa vjernikom tako. Ukoliko ga Allah iskuša, on je strpljiv na tom iskušenju, pa mu Allah dadne izlaz. Ukoliko mu Allah subhanahu wa ta'ala dadne neku blagodat, on je zahvalan toj blagodati, pa mu Allah dadne još više. I čudno li je stanje vjernika, ničije nije stanje, je li kao što je vjerničko stanje. Zato mi moramo voditi računa o svome mišljenju Allahu subhanahu wa ta'ala. Moramo biti zadovoljni svojim gospodarom, što god nam Allah da. Je li tako? I došlo je u hadisu, neka niko od vas ne umire, a da nema lijepo mišljenje o svome gospodaru, da je zadovoljan svojim gospodarom. I ukoliko hoćemo Allahovo zadovoljstvo, onda moramo nastojati da nas Allah vidi tamo gdje nam je naredio da budemo. A ne da nas Allah vidi tamo gdje nam je zabranio, na onim mjestima, u onim dijelima. Na dunjalku radimo tako u firmama ili ovdje ili ondje, imamo nekakve šefove. Šta misliš, radno vrijeme u 7 sati počinje, ti dođeš u 10. Će li šef biti zadovoljan tobom? I hoćeš ti biti ponosan sam, proći pored njega šepureći, hoćeš malo sutra, proćiš kroz kapiju, moleći Allaha da te i ne vidi, da te ne sretne toga dana. I šta misliš tako, jedno jutro, drugo jutro, treće jutro? Šta misliš, prespavaš sabah, Allah biti zadovoljan s tobom? Pa jedan sabah, drugi sabah, treći sabah. I ti ćeš biti, kome god se to desi, zna dobro kakav je toga dana. Nikakav. Nikakav. Zato, dakle, trebamo se truditi da nas Allah nađe tamo, da nas Allah vidi u onim dijelima i onim mjestima gdje on nam je naredio da budemo. A ne, dakle, tamo gdje nam je zabranio. Nastojimo što je god moguće više da se odazivamo Allahovim naredbama i da se klonimo onoga što je zabranio. Zatim, nakon obaveznih ibadeta, gledajmo što je god moguće više da činimo dobrovoljnih ibadeta. Jer je došlo u hadisi kuciju, ničim mi se moj rob ne može više približiti kao što mi se može približiti sa onim što sam mu stavio u obavezu, sa onim što sam mu propisao, fardovi. Zatim, neće prestati približavati mi se sa dobrovoljnim ibadetima sve dok ga ne zavoli. Sve dok ga ne zavoli. Zato, nakon obaveznih ibadeta, gledajmo što je god moguće više da činimo od dobrih dijela, lijepih, preporučenih, koji su mustehabi, sunneti. U svakoj minuti, u svakoj sekundi znamo da možemo učiniti neko dobro djelo. Za našu korist, za korist društva, zajednice, radimo. Nemojmo ništa od dobra ni podaštavati, smatrati malim. Ukoliko naš nijet bude iskren radi Allaha subhanahu wa ta'ala, to djelo, makoliko u našim očima bilo malo, ono će kod Allaha biti ogromno. Sjetite se, ovdje smo spominjali hadise, brojne hadise koji govore o tome, o iskrenosti nijeta. Kako kaže Abdullah ibn Mubarak, iskren nijet ponekada malo djelo uveća, doseže jeli veličinu, visinu planina, brda, i ponekada neispravan nijet ogromna djela pretvori u prah i pepel. Zato činiš neko djelo, ma kako ono bilo malo, budeš li iskren u Allaha subhanahu wa ta'ala u tom djelu, Allah će dati da to djelo bude ogromno. Zar nije došlo u hadisu, nikada niko od vas neće udijeliti sadaku koliko je korica hljeba i svoga lijepog imetka, u drugom rivajetu koliko je datula, a da to Allah neće prihvatiti svojom desnicom, i ta sadaka će rasti u njegovoj desnici, u njegovoj desnoj ruci, sve dok ne naraste koliko je veličina Uhuda. Koliko bi Uhud velik? 8 kilometara, kilometar i 48 metara visok. Toliko sadaka koliko je korica hljeba da daš. Zato ništa, la tahqirenne minel marufi še, a to što je u hadisu, ništa od dobra nemoj ni podaštavati. Ništa. Kad god si u prilici da učiniš neko dobro djelo, jer ti, ja, ti, niko od nas ne zna šta će mu sutra koristiti kod Allaha. Možda nam zatreba baš ta korica hljeba. Dobro nam je poznato na hadisu Ajši. Ajša prenosi, kada joj je došla miskina, sirotica, žena sa dvije
kćerkice i požalila se da dugo vremena ništa nije jela. Pa Ajša radijallahu talanha nije našla, tražila po kući, po sobi, nije našla osim tri datule, pa joj dala. I ona je uzela jednu datulu kćerkici sa desne strane, drugu datulu sa lijeve strane, a treću datulu podigla, jer ona, kao i dječica, nije jela dugo vremena. Pa dok je dala s desne strane, dok se okrenula na lijevu stranu, ova je pojela. Dugo vremena nisu jeli, ova je pojela. Dok se okrenula sebi da uzme svoju datulu i pojede, ova s lijeve strane je pojela. I gledaju onu majčinu treću. I uzme majka i prepolovi. I dadne s desne strane i dadne s lijeve strane. I to može samo majka, niko drugi, je li tako? Pa kaže, Ajša, zadivio me njen slučaj. Čim je došao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ja sam ispričao. Pa kaže, to pola datule uvelo ju je u džennet. U drugom rivajetu, sačuvalo je džehennemske vatre. Čuvajte se džehennemske vatre, makar sa pola datule, zar nije došlo? Zato, ništa od dobra nemoj ni podaštavati. Što god si u prilici da učiniš od dobra, učini. Vidiš nekoga na ulici, treba prevesti staru osobu, prevedi. Vidiš nekakvu prepreku na ulici, granu, kod nas svašta danas ima na ulici. Ukloni. Sretneš brata, nasmij mu se u lice, nasmij. Sve su to dobra djela. O tebe sumke fi veći ehike sadeka. Tako došlo je. I da se osmiješiš, nasmiješ svome bratu u lice, osmijehniš mu se, to je sadaka. Što god si u prilici da učiniš u dobri djela, radi. Budi koristan član ove zajednice. Ti ne znaš šta će ti sutra koristiti. Čuli ste za slučaj Zubejde. Znate ko je Zubejda? Jeste čuli u historiji Islama Zubejda, ime Zubejda? Malko? Provela do mine. Zubejda je bila žena Haruna ar-Rashida. I u svoje vrijeme učinila je projekat kakav niko nije učinio. Čak ni muškarac. Kada je obavljala hač sa svojim suprugom Harunom, u to njihovo vrijeme nije bilo vode na mini. Oni koji su obavljali hadž znaju kako je, jeli, u tim danima vruće. I vidjela je kolika je ta tegoba, pa je dala iz svoga imetka da se iskopa bunar na mini. Međutim, na mini nije mogao da se nađe izvor vode. Ni u blizini mini, daleko od mini, nađen izvor. Pa je ona dala iz svoga imetka koliko treba da se napravi izvor i da se kanal provede do mine. Pa je Zubejda umrla kao što će sve jedan od nas da umre. Međutim, šta je uradio na ovom dunjalku? Svaki od nas. Pa je viđena u snu od dobrih ljudi. Pa su je upitali šta je Allah učinio s tobom. Pa je rekla, gafereli, oprostio mi je moj grijeh. Kažu, zbog izvora. I taj izvor se i dan danas zove Zubejdin izvor. Ainu Zubejda. Zubejdin izvor. Kažu, zbog izvora kojeg se iskopala i dovela na minu, kaže, izvor ko izvor. Mnogi kopaju. Kaže, ne, već zbog dva rekata noćnog namaza u kojem sam ustrajavala tokom cijelog svoga života. Ti ne znaš šta ti može koristiti. Dva rekata. Duha namaz nemoj smatrati malim. Dva rekata duha namaza ne smatraj malim. Jedan od daja velikih učenih ljudi umro je, preselio. Pa su ga vidjeli također u snu i pitali ga šta je Allah učinio s tobom, kako si prošao, pa se nasmijao i ovako pokazao rukom, fauk, uzdigao me visoko. Kažu, zbog tvoga poziva, zbog dave, pozivajući ljude u Allahu vjeru, kaže, ne, već zbog nekoliko dinara koje sam dao jetimima. Ti ne znaš šta ti može sutra koristiti. Zato što god možeš da uradiš od dobrih dijela, radi. I u njima traži Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Moli Allaha subhanahu wa ta'ala da bude zadovoljan s tobom. Allahu poslanika alaihi salatu sam Zejda ibn Sabita radi Allahu ta'ala podučio je dovi i naredio mu da svoju porodicu poduči toj dovi. Es'aluke Allahumme ar-rida ba'da al-qada. Es'aluke Allahumme ar-rida ba'da al-qada. Allahu moj, molim te za zadovoljstvo nakon tvoje odredbe. Da budem zadovoljan nakon što mi daš odredbu. Moli Allaha subhanahu wa ta'ala. Upoznaj se što god možeš više sa Allahom subhanahu wa ta'ala, sa svojim gospodarom. To je put do zadovoljstva Allahom. Jer ne može čovjek da voli nekoga, da bude zadovoljan s njima koga i ne poznaje. I mi se žalimo Allahu subhanahu wa ta'ala danas na ovu. Ne znamo svoga gospodara koliko treba. Zato jeste ovako naše pridržavanje za vjeru. Da poznajemo svoga gospodara kako treba.
da neko uđe i kaže samo 5 minuta pričajte o Allahu. Rijetki su oni koji bi to znali reći. Kome padaš na srdu? Ko je tvoj gospodar? Pričaj mi o njemu. 5 minuta, samo 5 minuta. Pričaj o svome gospodaru. Da zatraže od nas 10 Allahu i lijepih imena da spomenimo, možda bismo nekako skrpili da spomenemo. Ali šta znači? E, pitaj živi. Dokaz pogotovo. E, zato je naše pridržavanje za vjeru ovako. Dovi Allahu subhanahu wa ta'ala da ti podari zadovoljstvo. Upoznaj se što je god moguće više sa Allahom subhanahu wa ta'ala i što je god moguće više čini dobrih dijela. I u njima traži samo Allahu subhanahu wa ta'ala lice. Dobro razmislimo o našem stanju. Kaže Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala prevelike riječi. Svaki radnik koji želi da vidi svoje mjesto kod šefa, koliko ga šef voli, cijeni i poštuje, neka pogleda u posao kojim ga je zaposlio. Je li tako? Ako si kod šefa poseban, ako šef ima povjerenja u tebe, ako te šef voli, daće ti najodgovorniji posao. Daće ti najbolji posao. Kaže Ibn Qayyim, ako hoćeš da vidiš svoje mjesto kod Allaha, onda gledaj kakvim te djelima zaposlio. Čim se baviš? Onda gledaj čim se baviš. Dunjalukom, ahiretom i kakvim ahiretskim djelima. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.